Bulevara Mira, za što je izdvojeno 1.200.000 konvertibilnih maraka, dobili smo još jednu modernu saobraćajnicu koja je dodatno urbanizovala ovaj dio grada i rasteretila saobraćaj u najužem gradskom jezgru. Novi izgled bulevara sa 4 moderne saobraćajne trake, LED uličnom rasvjetom, prvom takve vrste u Brčkom i 3000 kvadratnih metara novog trotoara predstavlja glavnu osu našeg grada. Paralelno sa izvođenjem radova na jednoj od najfrekventnijih gradskih saobraćajnica, urađen je i novi prijelaz preko željezničke pruge na lokaciji Kuglana ka naselju Srpska Varoš. Brčko je ovim infrastrukturnim projektom otvoreno prema Bijeljini, čime je značajno unapređen urbanistički i saobraćajni ambijent cjelokupnog dijela grada. Planiramo i narednu fazu produžetka Bulevara Mira. U budžetu distrikta Brčko obezbijeđena su sredstva za projektovanje i nastavak radova sve do skretanja ka šećerani u bivšem Žitoprometu. Okupljanje za Brčko. Politička organizacija Narod i pravda svoju je kampanju počela iz Brčkog distrikta, a posljednji krug obilaska terena večeras je također započela iz ovog grada. Predsjednik političke organizacije Narod i pravda Elmedin Konaković ovom prilikom je naglasio da se radilo o dobroj kampanji u kojoj su učestvovali kandidati koji su prije svega dobri, časni i stručni ljudi. Jedna od najboljih organizacija Naroda i pravde je upravo ovdje, zato sam ja ovdje često i generalno punim ja energiju kontaktom s ovim ljudima, jer su ovo oni za koje su govorili da ih nema. Govorili su da nema poštenog, sposobnog, stručnog svijeta i nije ih bilo. Nisu htjeli u politike kakve smo do sad gledali. U ovakvu hoće, ima ih jako puno, pratio sam sve njihove skupove i putem društvenih mreža, sa Damirom sam u kontaktu svakodnevno. Zaista za nas ohrabrujuće, jedna velika potvrda da se ova naša borba isplati. Jako su nam važni, naravno, svi naši članovi simpatizeri, ali jednako su nam važni i oni koji to nisu. U samoj završnici kampanje Konaković je poručio članovima i simpatizerima ove političke organizacije da zadrže stabilnost i da hladne glave sačekaju ono u što je siguran veliku pobjedu. I naravno još jednom će biti snažna poruka šta zapravo Brčko distrikt Bosne i Hercegovine znači u ovoj zemlji, koliko je on zanemaren od strane tih političkih faktora iz Sarajeva i iz Banja Luke, a s druge strane koliko je potencijala potrošeno, a da se u Brčko distriktu Bosne i Hercegovine baš i nije desilo ništa spektakularno. I to su naše glavne poruke za ovaj završni skup. Nosilac liste političke organizacije Narod i pravda u Brčkom Damir Bulčević poručio je da je nakon ovog skupa Narod i pravda postala nezaobilazan politički faktor koji će kreirati buduću vlast u Brčkom distriktu te biti pokretačka inicijativa razvoja u novoj vladi Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. A cilj nam je da mladi u Brčkom distriktu Bosne i Hercegovine dolaze, a ne odlaze iz ovog grada. Dakle, naš program 4+1K je strateški, a pored toga imamo i akcioni plan u kojem ćemo jasno, konkretno reći građanima Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine šta ćemo u narednom periodu, odnosno u naredne 4 godine kroz vlast Brčkog distrikta realizovati. Bulčević je naglasio da su članovi i simpatizeri ove političke organizacije uglavnom mladi ljudi koji posjeduju pokretačku snagu za promjene u Brčkom distriktu. Preko 90% članova Naroda i pravde su prije svega mladi ljudi koji imaju svoj prvi politički angažman i ja vjerujem da oni osjećaju najbolje potrebe mladog čovjeka i da ćemo na taj način upravo riješiti sve probleme mladih ljudi. Ovom prilikom je upućen apel građanima da 15. novembra što masovnije izađu na izbore i da zajedno mijenjaju sve iz temelja za dobrobit svih građana Bosne i Hercegovine.